Da li je u Semberi na vrijeme počela sjetva rasada povrća, provjerile su kolege iz Bijeljine. Odakle se javlja Vesna Jevtić. Zbog niskih januarskih temperatura, sembirski povrtari od 15 do 20 dana kasne sa sjetvom rasada povrća, što će dovesti do kašnjenja u berbi, ali i u izlasku na tržište. Svako kašnjenje u ovom poslu u startu znači i nižu prodajnu cijenu i gubitke u proizvodnji. Da je januar bio povoljniji, Slaviša Savić iz Crnjalova bi povrće zasijao prije 20 dana i obezbijedio rasa za sadnju na 1,5 hektar plastenika. Zbog niskih temperatura, sjetvu je tek počeo. Kasnije izlazimo na tržište iz Albanije, Turske, prije stiže kod njih, imaju povoljniju klimu i on će više toga prodati, tako da ćemo mi osjetiti malo poteškoća. Savić godišnje proizvede oko 40 tona povrća. Posljednje tri godine radi plasteničku proizvodnju na 1,5 hektar, a ove godine planira da proširi plastenike na još pola hektara oranice. Registrovan sam kao komercijalno domaćinstvo i dobijam redovno ove posticaje za plastenike i za navodnjavanje. Odmah po novoj godini su nam isplatili, tako da možemo dalje da radimo. Povrtari koji zagrijavaju plastenike i rasad su zasijali u januaru, pred njima je proces pikiranja. Biljke koje su u fazi nicanja treba zaštititi od polijeganja rasada. Da ne bi došlo do tih bolesti u rasadnicima, moraju da zalivaju te svoje rasadnike previkurom, energijem ili balbom u koncentraciji 20-25 ml na 10 litara vode. Ako se na vrijeme ne spriječi, polijeganje biljaka za kratko vrijeme u rasadniku može doći do uginuća kompletnog rasada.